شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد ترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها باد إلا هالك، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وسزاحل الله سبحانه وتعالى pošto smo donuli salavat i selam našeg posljednjeg poslanika i na Allahog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kroz ranije predavanje uvidjeli smo da u predznake sudnjeg dana spadaju i pojave kao što je tehnološki napredak, kao što je moralna dekadenca i kao što su razne klimatske promjene. I lako je primijetiti, lako je doći do zaključka da na osnovu onoga što smo naveli, sve te predznake sudnjega dana možemo brojati u kategoriju onih koji su se već desili. Predznaci sudnji, mali predznaci sudnjega dana koji su se već ostvarili. Mnoštvo je još predznaka sudnjega dana, malih predznaka sudnjega dana koji su se ostvarili. Islamski učenjaci govore da doseže čak broj stotinu predznaka, malih predznaka sudnjega dana koji su se već dogodili. Međutim, mi ne obrađujemo samo po sebi predznake sudnjega dana, ovo je samo u kategoriji onoga što se tiče gajba. Tako da smo mi izabrali, jer ne dozvoljava nam prostor da navodimo stotinu, ne dozvoljava nam prostor, s jedne strane, s druge strane, literatura postoji o toj tematici. Tako da oni koji hoće precizno da se upoznaju, mogu naći kvalitetnu literaturu koja je pobrojala sve ove događaje. Mi ćemo spomenuti samo još par onih koje smatram da su jako važne. Znači, od malih predznaka sudnjega dana koji su se već ostvarili. Ranije smo spomenuli tri kategorije takvih stvari, a to su moralna dekadenca, tehnološki napredak i klimatske promjene. Prvo što ćemo spomenuti jeste Muhammedovo sallallahu alaihi wasallam poslanstvo. To je jedan od događaja koji se ubraja u male predznake sudnjega dana i Sehl ibn Sa'ad radijallahu ta'ala anhu prenosi da je vidio poslanika sallallahu alaihi wasallam kako prstima, kaže prstom i srednjim prstom, radi ovako i kaže poslat sam ja i sudnji dan ovom blizinom, kao što su ova dva prsta spojena. I ovo je zabilježeno kod imama Buhari i kod imama Muslima. Sada se postavlja pitanje kako to da je poslanikova, sallallahu alaihi wasallam, pojava i njegov dolazak predznak sudnjeg dana. Sada, kada bi mi pogledali kompletno čovječanstvo, a govorili smo nekad ranije koliko bi čovječanstvo u stvari trebalo da je staro, ali po nekim kršćanskim prebrojavanjima, ali to nam nije ni bitno. Ali poenta je da mi imamo 124.000 vjerovjesnika koji kroz to čovječanstvo trebaju da se pojave. Znamo da u tih 124.000 vjerovjesnika imamo petoricu odabranih poslanika. Imamo Adem će doći. Šta će biti posle Adema? Doći će Nuh. Šta će biti posle Nuha? Doći će Musa. Šta će biti posle Muse? Doći će Isa. Šta je posle Isa? Doći će Muhammed. Šta je posle Muhameda? Doći će sudnji dan. E, to je to što ukazuje da je njegov dolazak u stvari predznak sudnjega dana. Zato što se misija u čovječanstvu završava i zato što se stavlja tačka na jednu poslaničku ulogu u čovječanstvu koja je vjerovjesnička u broju 124.000, a onih odabranih je pet odabranih poslanika. I to je ono što je na kraju krajeva objasnio Imam Kurtubi kada je objasnio ovu predaju i rekao upravo ovo što smo sada spomenuli, da to aludira, da poslije njega više nema poslanika i da poslije njega jedino što možemo očekivati jeste sudnji dan. Drugi predznak od malih predznaka sudnjega dana koji večera želimo da spomenimo, a koji se već ostvario, jeste poslanikovo, sallallahu alaihi wasallam, preseljenje na ahiret. Njegovo preseljenje na ahiret jeste još bliži pokazatelj blizine, jači pokazatelj blizine sudnjega dana, tako da Auf ibn Malik, radijallahu ta'ala anhu, prenosi da je u bici na Tebuku. I interesantno je ovo sada, ako bi se čovjek malo vratio i pokušao da preslika svoj život i da uporedi te situacije. Sad bitka na Tebuku sa sobom povlači mnoge napore, silazi objava,
priprema se za džihad, odnosno konkretno se vodi, vodi ta borba i u svemu tome, uporedo sa svim tim naš poslanik objašnjava i druge propise vjere. Nije se usredsredio samo na to i da ga ništa me sad ne pitaju, ovo mora da se riješi. Znači i dalje je on sa svim onim stvarima koje je za muslimane bitne. E mi to nismo mogućnosti. Mi kad se usredsredimo na nešto, nemoj me sad, znači nemoj me sad, sad radimo ovo, nijednu drugu aktivnost me ne pitaj, nijednu drugu stvar me ne pitaj dok ne stavimo tačku na ovu stvar. To je veličina ličnosti našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema na posljedku pokazuje koliko smo mi slabi. Auf bin Malik kaže upravo tokom tih dana bitke na Tebuku otišao je kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem koji je boravio u šatoru. Znači uopšte nije životni komoditet onaj kućni, on je u šatoru od kože, pa je kaže prišao sam, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao broj sa mnom 6 stvari. Znači broj, hajde da izbrojimo zajedno 6 stvari. Pa je rekao moje preseljenje na Ahiret. Zatim mu je rekao oslobađanje Bejtul Maqdisa. Treću stvar koju mu je spomenuo jeste pomor koji će se desiti u umetu, odnosno smrt kugom. Kaže umirat ćete i bit će nalik bolesti stoke zbog karakteristika te bolesti i objašnjeno je isto kao stoka kada se razboli pa im curi bala na ustima i na nosu, kaže tako ćete vi biti, u stvari to su bile rane koje će, odmah će se desiti to uskoro, spomenut ćemo. Rane su se otvarale na tijelima muslimana, iz tih rana je izlazio gnoj i od tih rana su i umirali. Zatim spominje četvrte, pojava obilnog imetka među ljudima, tako da kad čovjeku udjeli 100 dinara, udjeliš mu 100 srebrnjaka, a on i dalje nezadovoljan. Znači ništa mu nisi, nimalo ga nisi popravio, što kažu. Znači ti mu dao 100 zlatnika, 100 zlatnika jer je u pitanju dinari, ne dirhem, dineri, i on opet ništa mu to, nisi ga zadovoljio. Zatim kaže peta stvar, smutnje koje neće ostaviti ni jednu kuću kod Arapa, a da u nju neće ući. Vidite stvarno da je muslimanski umet u vremenu turbulencije, ali posebno je arapski svijet u vremenu turbulencije i faktički da nećete naći zemlju u arapskom svijetu da je stabilna. Da je, nažalost su generalno u muslimanskom svijetu, ali Arapi trenutno prednjače. I šestu stvar koju je tada spomenuo tražeći od Aufa sa njim da nabraja, jeste mirnodopski period između vas i Benu Asfera, a Benu Asfer u stvari su Rimljani, odnosno Rimokatolici. Znači, mirovni taj neki mirodopski period između vas i Benu Asfera, kada će vas iznevjeriti, znači oni će prekinuti taj ugovor, doći će sa 80 zastava, pod svakom zastavom će biti 12.000. Svakom zastavom 12.000. To je skoro milion ljudi. To je skoro milion ljudi će biti u toj vojsci i to je zabilježeno kod imama Buhari. Od ovih 6 stvari, ono što, zbog čega smo ovaj hadis izabrali, spomenuli, jeste da je spomenuo prvu stvar, njegova smrt. A i tim redosljedom će se stvari i dešavati. Tim redosljedom, upravo kako je naveo, stvari će se i dešavati. Jedan od malih preznaka sudnjega dana koji su se desili, jeste rascjepljenje mjeseca. Rascjepljenje mjeseca, i to je ono što gospodar svjetova govori u suri Al-Kamer, u prvom ajetu, bliži se čas, znači bliži se sudnji dan, i mjesec se raspolutio, i mjesec se prepolovio. Ovo se desilo još za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Kathir tvrdi da su nepobitni dokazi i da je konsenzus među islamskim učenjacima da se to desilo u taj vakat. Znači ništa ne odnosi se na nešto što će se ponoviti kasnije, nego da je to tačno tokom života našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to je ono što prenosi Enes radijallahu ta'ala anhu, da su Mekelije tražile od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da im pokaže kakav znak, odnosno da pokaže neku nadnaravnost kojim će se oni ubijediti da je on poslanik, pa je on im je dao izbor. On im je dao izbor i oni su rekli, evo toga što nam nudi, šaj mjesec. Koji, i kada se rasplutio, rekli su, ovo je sihr, ovo nema veze sa stvarnošću, opet su zanegirali. I ovo je zabilježeno kod imama Buharije, i ovo je zabilježeno kod imama Muslima. Četvrti preznak sudnjega dana koji želimo večeras spomenuti, koji se tiče malih preznaka koji su se već dogodili, jeste preseljenje na Ahiret svih poslanikovih ashaba radijallahu ta'ala anhu. To je preznak sudnjega dana. Kao što prenosi Ebu Musa
radijallahu ta'ala anhu, da je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao en nuđum en menetu sema, kad zvijezde su stabilnost neba. Pa kada nestane zvijezda, onda će se nebu desiti ono što je obećano. Ja sam stabilnost mojih ashaba. Pa kada mene ne bude više bilo, ashabima će se desiti ono što je obećano. A ashabi su stabilnost moga umeta. Pa kad njih više ne bude, umetu će se desiti ono što je obećano. A to su stvari govori o nestanku. A to su stvari govori o nestanku. I ovo je zabilježeno kod imama Muslima. I pogledajte koliko mi imamo, koliko su oprečne, oprečno mišljenje islama i šija. Znači, mi smo u potpunosti na jednu stranu, šije su u potpunosti na drugu stranu. Nema ni jedna vrijednost vjerska koju mi zagovaramo da šije to ne zagovaraju, potpunosti drugačije. To je ibret, to je ibret. I po pitanju Kur'ana, i po pitanju imana, i po pitanju ashaba, i po pitanju sunneta. Znači, sve ova pitanja u potpunosti se razlikujemo, ali to Ne mogu reći, moramo se podnositi, s obzirom da vidimo da se ne podnosimo. Znači, trenutno vidimo da se ne podnosimo, već su glavni ratovi između islama i šija. Jedan od predznaka sudnjega dana koji su se odigrali, a ubraju se male predznake, jeste osvajanje Bejtul Mahdisa. Osvajanje Bejtul Mahdisa, i ovo se dogodilo za vrijeme Omer ibn Hataba, a znamo da je ovo od predznaka, s obzirom što je rekao za Afu ibn Maliku, broj sa mnom 6 stvari. Pa jedna od stvari koje je pobrojao odmah, druga jeste oslobađanje Bejtul Maktisa. U toj godini muslimani će se zaraziti kugom u Bejtul Maktisu. Dvije godine poslije toga će se kuga prenijeti na Šam. U toj šamskoj kugi će preseliti veliki broj ashaba, a to je u stvari ta smrt koja je najavljena hadisom našeg poslanika. Znači, odmah njegova smrt, 17 godina po hidžri, dolazi do osvajanja Bejtul Maktisa, dvije godine poslije toga dolazi do ove velike, velike smrtnosti u umetu. 17. godine po hidžri, Omer ibn Hatab, radijallahu ta'ala anhu, je otišao po ključeve kuca. Drugi put je oslobođen 583. godine po hidžri, odnosno 1187. godine, kada je Salahuddin Ejubi to uradio tokom Ejubijske te dinastije. Izgleda da nam nevjernici uporno izlaze u susret, pa nam otimaju kuc da bi mi mogli ponovno da ga osvojimo, da bi imali nagradu. Svake generacije ima mogućnost ponovno da osvoji kuc. Kuć će ponovo biti oslobođen od strane vjerničke skupine, i to kada i drveće i kamenje bude dozivalo vjernika i kada ga bude upozoravalo: o muslimanu, o Božji robe, evo Jevreje iza mene, dođi i pomiluj ga. Dođi i pomiluj ga. Bilježi Imam Buhari. To su neki, još krupni su sve ovo događaje, zato sam i izabrao, to su krupni događaje koji se ubraju male preznake sudnjega dana, a svi su se već odigrali. Što se tiče onih predznaka koje tek očekujemo, o njima možemo govoriti, planirao sam da govorim u dva nastavka. Prvi nastavak i prvi dio bi bio i ticao bi se osoba čija pojava je najavljena do sudnjega dana. Jer kroz hadise često srećemo, i sad ćemo vidjeti ako Bog da večeras, ćemo se dotaći tih osoba. I drugi dio te cjeline, ako Bog da, govorit ćemo od najave Haridžija pa sve do pojave Mehdija. Od najave Haridžija do pojave Mehdija, prateći krupne događaje. Prateći krupne događaje, onoliko koliko izaberemo da može stati u nekih 40 minuta. Poslije toga, ako Bog da, možemo preći u velike preznake sudnjeg dana, ukoliko nas Allah poživi. Ima osoba, po pitanju hadisa, ima osoba koji su najavljene titularno. Ima onih osoba koji su najavljene po osobinama, a ima onih osoba koji su najavljeni po imenima. Što se tiče titularnih osoba, na prvom mjestu ćemo spomenuti ono što je zabilježio Imam Ahmed od Huzeife radijallahu ta'ala anhu, da je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da će postojati period vladavine poslanstva i on će trajati onoliko koliko Allah bude htio. U stvari je trajao 23 godine. Znači, mi danas znamo da je to trajalo tačno 23 godine. Nakon čega će se uzdignuti, znači, ta vladavina više neće postojati posle toga, gospodar svjetova će uzdignuti, i koliko Allah bude htio, zatim će uslijediti period hilafeta i vladavine po uzoru na poslaničku vladavinu.
Znači ljudi koji će se truditi da, da vladaju onako kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam vladao, koji će trajati onoliko koliko Allah bude htio da traje i koje će on uzdignuti onda kada on bude htio. Mi sada znamo koliko je to trajalo. Trajalo je 30 godina period četvorice halifa. Vladavina trajala do 40. hidžretske godine, započela je od 10. od smrti našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zatim će nastupiti period prevrtljivih vlasti. Prevrtljivih vlasti i trajaće onoliko koliko Allah bude htio, pa će Allah uzdići onda kada on bude htio. I to su u stvari promjena, imali smo period Emevija do 132. pa smo zatim imali Abasije do 656. pa poslije toga dolaze i Selđuci, poslije toga ulaze, dolaze i Turci, ali sve do, do tamo Prvog svjetskog rata imali smo ovakve vladavine koje jesu bile prevrtljive, ali su s druge strane bile cjelovite za umet. Bile su cjelovite za umet jer su muslimani bili okupljeni oko jedne vlasti. Oko jedne vlasti. Zatim će nastupiti period te nazovite nasilne diktatorske vlasti, koja pored toga što je nasilna i što je diktatorska, ona sa sobom ima poseban jednu štetnost, a to je što je ima puno. To nije jedna vlast, pa smo sve mi muslimani ispod te vlasti, pa trpi dok Allah ne bude promijenio, nego svaki narod, svaka država ima svog vladara koji se ponaša otprilike na isti kalup sa nekim malim oscilacijama. Kaže, trajeće onoliko koliko Allah bude htio da traje, zatim će Allah uzdići kada on bude htio, nakon toga će uslijediti period vladavine i hilafeta po uzoru na poslanički period vladavine. To je ono što očekujemo, čemu se nadamo. Nakon čega je učutao, kada je spomenuo u posljednju etapu, nakon čega je učutao. Mi, na osnovu ovog hadisa, nama su ovdje konkretno najavljene osobe, najavljeni su ljudi, znači nije to nešto apstraktno, nego konkretno imamo, govori o svojoj vladavini, poslije toga ko će vladati, vladaće Khulefa ar-Rašidu. Poslije toga ko će vladati, vladaće halife koje će se međusobno mijenjati. Poslije toga ko će vladaće kraljevi i vladari koji će biti jako, jako nezgodni. Biće jako nezgodni i na posljedku će ponovno doći etapa i znamo da će doći čovjek koji će ponovno vladati, uspostaviti hilafet na principima poslaničke te periode vladavine i kaže nakon toga je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem učutio. Ako govorimo o ovoj petoj etapi ponovnog dolazka halife koji će vladati po principima vjerovjesničke vladavine, mi se duboko nadamo da će to biti prije Mehdija. Znači da imamo šanse i ima prostora, jer ovaj hadis ne isključuje, niti Mehdi isključuje da može čovjek vladati pravedno i prije njega. Tako da se mi nadamo, ako Bog da ćemo uspostaviti neki selamet i neki red na zemlji i prije nego što Mehdi dođe, pa makar se ponovno umet pokvario prije njegovog dolaska, samo ne treba odustajati od te ideje i ne treba smatrati da ona druga isključuju. Jer mnogi intelektualci muslimanski, od pada hilafeta do danas, zanegirali su dolazak Mehdija iz razloga što su vidjeli da očekivanje Mehdija ljude tjera na nemar, na pasivnost, kad ne možemo mi ništa dok ne dođe Mehdi. To nije tačno. Ko kaže da mi ne možemo da uspostavimo jednu pravednu vlast i da uspostavimo jednu enklavu, negdje gdje će se obožavati Allah, gdje će se ljudima dati njihova prava. Znači, naravno da to ne isključuje, niko nam to ne brani. Nije kaderski zabranjeno, samo što ima, naravno, problema i ima obstrukcija. Od osoba koji su najavljeni hadisima jeste i osvajač Istanbula. Osvajač Istanbula i Bišr radijallahu ta'ala anhu prenosi da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: sigurno će biti osvojen Konstantinopol, divan je emir te vojske i divna li je vojska koja to bude ostvarila. I ovaj hadis je zabilježen u mnogim hadijskim zbirkama, kod Ahmeda, kod Ebu Nuajma. Imam Buhari je zapisao u svojoj posebnoj knjizi koja govori o tarihu. Imam Sujuti i Abdelber su smatrali da je ovaj hadis vjerodostojan, s tim što savremeni Albanci nisu ovaj hadis ocijenili vjerodostojan. Niti šejh Albani, niti šejh Abdulkader Arnaut, niti šejh Šuaib Arnaut, evo sad rahmetullahi ta'ala alejhim, svi su preselili, nijedan od njih trojice nisu smatrali, a to su najveći stručnjaci hadijski u današnji vakat, smatrali su hadis slabim. Osvajanje Istanbula putem borbe i rata već se je desio, to je ono što se desilo 1453. godine po Isa alaihissalam od strane Osmanlija na čelu sa sultanom Mehmedom el-Fatihom,
On je to ostvario 800 godina pošto je to najavljeno. 800 godina je trebalo umetu da ostvari ono što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio. Iako je bilo mnogih pokušaja, još za vrijeme sahaba, iz generacija sahaba se spominje da je Muavija radijallahu ta'ala anhu poslao vojsku na čelu sa svojim sinom Jezidom u prvo opsjedanje Istanbula, ali nije urodilo plodom. Ono što se spominje, osobe koje se spominje da će doći i pojaviti se prije sudnjeg dana, kaže halifa koji će mnogo dijeliti. Halifa koji će mnogo dijeliti. Ebu Sa'id radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: pojavit će se pred kraj dunjaluka vladar koji će svakom neizmjerno mnogo davati. Koji će svakom... Definitivno nije danas. Znači, znamo da ovo se još nije pojavilo u današnji vakat. Nije, iako imamo 100.000, je li tako, zaposlenih sad treba da se ostvari, ali nije to taj. Bilježi Hakim i Nebi Šejba ovu predaju. Definitivno naglašeno je da je pred sudnji dan pojavit će se vladar koji će neizmjerno mnogo, mnogo davati. Od osoba koji će se pojaviti do sudnjeg dana jeste čovjek iz loze Kahtan. Kahtan je jedno od arapskih plemena, isto kao što imamo Kurejšije, kao što imamo mnoga arapska plemena, imamo i jedno od velikih arapskih plemena, to je pleme Kahtan, i Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće nastupiti čas sudnji dok se ne pojavi čovjek iz Kahtana koji će voditi ljude svojim štapom. Koji će voditi ljude svojim štapom. I ovo je zabilježeno kod imama Buharije i kod imama Muslima. Štap označava da će ljudi biti okupljeni pod njegovom vladavinom. A s druge strane označava da će biti osor i grub. Da će biti osor i grub prema svim sljedbenicima i s neke želje da sprovede pravdu, bit će malo čvršća ruka. Možda poslije ove uspavanosti i treba nam čvršća ruka jer smo mnogo se prepustili. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma kaže, kada se jedne prilike dotakao tog čovjeka vladara iz Kahtana, kaže: a čovjek iz Kahtana je jedan od dobrih. Znači, da bi razbio šubhu, da ne misle, s obzirom da se spominje štab, da neki nasilnik. Znači, on je jedan od dobrih, i ovo je zabilježio Ebu Nuajm. Jedna od osoba koja se treba pojaviti do sudnjeg dana, koja je najavljena, jeste smutljivac iz poslanikove, alejhisselam, porodice. Smutljivac iz poslanikove, alejhisselam, porodice. I Ebu Davud bilježi hadis kojeg šejh Albani ocjenio vjerodostojnim, u kojem naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio o tri velike smutnje koje će se desiti pred sudnji dan. Prva smutnja el ahlas, i kaže šta, kad je objasnio šta je el ahlas, rekao je da je to bježanje i krađe. Znači da ljudi bježe i da ljudi kradu, to je fitna el ahlas. Znači kukavice koje se povlače, ali koriste priliku pa kradu. Zatim je spomenuo drugu fitnu, esrau, i jezički aludira da je to fitna nastala iz blagostanja. Fitna koja je nastala iz blagostanja, toliko blagostanje da će ljude odvesti u nemar i da će ljude odvesti u činjenje harama. I ovo je prošireno. Kad čovjek dođe do novca, onda ne zna šta će od sebe i spreman je da uradi, da sebi priušti ono što nije imao u siromaštvu, prilike, a između ostalog tu su i mnogi harami. Pa objašava naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: potpalit će ga čovjek ispod mojih nogu, ispod poslanikovih nogu. Čovjek iz moje porodice smatrat će se da je moj, a on neće biti moj. A aludira na taj način na to što on nije bogobojazan. I bez obzira što ima gen našeg poslanika, s obzirom da nisi bogobojazan, nisi moj. Nisi. Isto što je rekao Nuh alejhi selam za svog sina: ovo je moja porodica, tražeći da bude i on. Ne, on nije bogobojazan, on nije musliman, on nije tvoja porodica. Znači, zaboravi po pitanju njega. Pa naš poslanik sallallahu alejhi selam objašnjava da je ovdje odricanje od njega zbog njegove pokvarenosti i kaže: moji zaštitnici su bogobojazni ljudi. Znači, ako hoće da bude moj, onda mora biti bogobojazan, ali definitivno da će to biti osoba u tom blagostanju, pokrenut će neke tokove, neke imidže, da će ljude odvoditi u fitnu i u grije, zato što su u velikoj blagodati. Kada ovaj njegov potomak preseli,
ljudi će se, kaže, okupiti na istom tom, toj stvari, na istoj toj furki za drugim čovjekom koji će biti poput kuka od najbližeg rebra. Poput kuka od najbližeg rebra. One, u stvari, ovdje se opisuje kakva je vlast prvog ovoga, kakva je vlast drugog. Hoće se reći da njegova vlast neće biti čvrsta. Jer naš kuk nije pričvršćen za naše rebro. On je blizu rebra, ali nije pričvršćen za naše rebro. Tako hoće da naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, reći da je ovaj čovjek jako, jako slab. I u ovom hadisu, ovoj drugoj fitni koji spominje, mi već vidimo drugu osobu. Prva koja će biti iz poslanikove, sallallahu alaihi wasallam, porodice, i druga koja će ga poslije toga naslijediti. Posljednja fitna koju spominje nas poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u ovom hadisu, jeste fitna Eduhejma. Fitna Eduhejma, kad će neće ostaviti ni jednog pripadnika umeta, a da ga neće pogoditi, pa kada kažu da je prošla, tek će se onda pravo pojaviti. Znači, pojavila se fitna i malo se stišalo, ti kada prođe fitna, kaže, tek će onda se proširiti, tek će onda nastupiti. I često je takav slučaj sa fitnama. Znači, malo se stišati, kao evo, super, izgleda da to prolazi, ono se posebno aktualizira i ponovno se prošli u većim dimenzijama nego što je bila. U toj fitni će ljudi osvanuti kao vjernici, a zanoćiti kao nevjernici. Ljudi će se podijeliti na dva tabora, vjernici bez nifaka i munafici bez imana. Znači, jasno, kristalno, na jednu stranu su vjernici, na drugu stranu su munafici. U tom danu ili dan poslije toga će se pojaviti Deđal, kaže naš poslanik. Znači, da je tako da je ovdje riječ o tri fitne, nama je bila interesantna ova druga, jer se govori o ljudima koji će tu fitnu pokrenuti. Od ljudi koje očekujemo da će se pojaviti do sudnjeg dana jesu pojava zulumčara koji će ljude udarati bičevima. Pojava zulumčara koji će ljude udarati bičevima, i evo to, tu predaju bilježi, odnosno prenosi Ebu Umama radijallahu anhu, da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, prije sudnjeg dana bit će ljudi koji će sa sobom nositi bičeve poput kravljih repova, danju će odlaziti sa Allahovim gnjevom, a noću će odlaziti sa njegovom srdžbom. I danju i noći ovi ljudi će biti prokleti, i ovo je zabilježeno kod imama Ahmeda. Da li se to odnosi na modernu policiju i koje snage policijski unutar nje, o tome bi se dalo komentarisati, ali definitivno to su ljudi koji će silom nametati i tjerati na neke propise i na neke stvari. Ranije vladari se nisu očuvavali silom, nego se to smatrali njihovim pravom, da oni imaju pravo da vladaju. Danas, ako vlast nema silu, ona ne može da opstane. Danas je obavezno. I nemaš silu, ne možeš opstati, i silom se sprovodi vlast. Pojava lažova koji se predstavljaju vjerovjesnicima. Isto od osoba koji će se pojaviti do sudnjeg dana su lažovi koji će se predstavljati kao vjernicima. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, la taqumu sa'a hatta yakhruj thalathun kadzaben dajjalen kulluhum yakthibu ala Allahi wa ala Rasuli. Neće nastupiti sudnji dan sve dok ne izađe 30 lažovčina deđala. Svi će lagati na Allaha i na njegovog poslanika. Ovo je zabilježeno kod imama Buhari. Kod imama Ahmeda se kaže, svi će tvrditi da su poslanici, odnosno da su vjerovjesnici. Tako da laž je rasprostranjena. Mi vidimo ljudi, srećemo, svakodnevno ljudi lažu. Ali ovi su karakteristični zbog toga što će tvrditi da su vjerovjesnici. To je ta neka plejada nesretnika koja je počela sa Ibn Sejadom, a o Ibn Sejadu ćemo govoriti, jer je bilo razilaženje u prvoj generaciji muslimana kod ashaba, je li on deđal ili nije deđal, je li on veliki deđal, pravi deđal ili nije deđal. Zatim se pojavio Esved Ensi iz Jemena, zatim Useleme Kedab iz Jermuka, Zulukaje, Tulejha također bio od osoba, a poznata nam je i u toj plejadi se uspio uvrstiti i Mirza Gulam Ahmed, koji za sebe je tvrdio da je vjerovjesnik. Sigurno ste čuli, ima sektu svoju, zove se Ahmedije. Naš poslanik u drugom hadisu kaže, bit će i 27 muškaraca i 4 žene. I među te 4 žene se spominje supruga od Museileme Kedaba. Njegova supruga je isto za sebe tvrdila da je poslanik, da je dolazi Džibril. Pa je upoznala Museileme Kedaba i udala se za njega. Pa kada je sastavio na dunjalu, ali ne, ona je
ona će kasnije po smrti Muselime Kretaba primiti islam. I spominje se da je bila pristojna muslimanka. Više nije se bavila tim pustolovinama i tim stvarima. Znači, bila ozbiljala svoj islam. Mi ako pogledamo, daleko je više ljudi koji su se javili da su lažovi, koji su za sebe tvrdili da su vjerovjesnici. Najvjerovatnije je da se ovdje misli na ljude koji će imati jake sljedbenike, koji će ostaviti jak trag u svom prostoru i u svom vremenu. I ako bi ih pobrajali, onda definitivno moglo bi se doseći ovaj broj, ali velika vjerovatnoća da ćemo nekog pogriješiti. Od osoba koje očekujemo da će se pojaviti do sudnjeg dana jeste Ahmak, koji se zove Luke ibn Luke'a, Ahmak, znači maloumnik, Luke'a ibn Luke'a. Da li je to stvarna osoba sa ovim imenom ili je to osobina? Prije će biti da je osobina. Jer Arapi imaju običaj i dan danas, kad hoće za nekog reći da je Bezveznjaković, oni kažu on je Luke'a, sin Luke'a. Da je neko bez korijena, nepoznat, bez vrijednosti, bez intelektualnih nekih mogućnosti. Enes radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće nestati dana i noći dok najsretniji čovjek na dunjaluku ne bude Luke'a ibn Luke'a. Glupan sin glupog, tako bi se moglo prevesti, i to je kod Taberanije. Najsrećniji čovjek na dunjaluku će biti Luke'a ibn Luke'a. Samo što nije Luke'a ibn Luke'a zavladao dunjalukom, kaže su hadisu koji je kod imama Ahmeda. A u drugom rivajetu kod imama Ahmeda se kaže, neće proći ovaj dunjaluk dok prije toga ne postane vlasništvo Luke'a ibn Luke'a. Izgleda, sad kad je u januaru ili februaru treba Luke'a ibn Luke'a da preuzme vlast na zemlju. Zar vam ne liči ovaj opis na... Po veličini, vjerujte, prvo što mi je palo na pamet, po veličini vlasti, izuzetno veliku vlast. Drugo, nikakvo vrijednost taj čovjek nema izuzev dunjalučku. Samo ga dunjaluk može obradovati. Ništa drugo. I odgovara, izuzetno odgovara ovom opisu. A ne kažemo da je on poistovjetili smo. Jer mogli bi reći i za nas, šta nas najviše obraduje trenutno? Dunjaluk. A to je Luke'a ibn Luke'a. Ako si od osoba koja najveću radost kod tebe može da izazove dunjaluk, onda si se poistovjetio s ovom osobom. Valjda bi trebalo najveća radost da nam bude nešto drugo, neki naš precizni ibadet, triumf islama, pomaganje muslimana. Ne, znači ako je neki povećala se plata za određen postotak ili dobio sam neke beneficije dunjalučke ili slično tome, nema srećan raspoložen, ukoliko to ne ostvari, onda nisam srećan. Možemo reći da je današnje vrijeme u kojem ljude zadovoljava samo materija i definitivno da je to vrijeme Luke'a ibn Luke'a. Od osoba koji se trebaju pojaviti jeste dominiranje džehdžahe. Osoba koja se zove džehdžah i pri kraju svijeta će se pojaviti ljudi koji će se puno kretati, bit će pokreti u svijetu, u čovječanstvu, imaće vlast nad ljudima. Neki su spomenuti po imenu, neki su spomenuti po osobinama. Oni koji su spomenuti po imenu jeste džehdžah, osoba džehdžah. I Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće nestati noći i dana dok ne bude vladao čovjek koji će biti jedan od štićenika. Čovjek znači koji nema slobodu, nego će biti jedan od štićenika. Ime mu je El Džehdžah. Ime mu je El Džehdžah. Ovo je zabilježeno kod imama Muslima. Hafiz ibn Hadžar u svom fethu kaže da jezički džehdžah znači osoba koja puno viče. Znači to je vladar, vlada će ljudima, a sam neće biti slobodan. Kretat će se puno među njima i bit će izuzetno glasan, najvjerojatnije da će mu to biti posao da ide sa predizbornog skupa na predizbornoj skupi, da ljudima priča u mikrofon. Pojava jednog velikog lažova i jednog mnogostrukog ubice iz plemena Sekafa. Pojavit će se iz plemena Sekaf osoba koja puno laže i osoba koja je krvoločna. Kada je Hadžadž ubio Esminog sina radijallahu ta'ala anhuma, naredio je da dođe do njega, da Esma dođe do njega. Esma vlasnica dva pojasa obradovana džennetom, šćerka Ebu Bekra radijallahu ta'ala.
naređeno je da mora doći. Njen suprug je bio jedan od destorice obradovanih dženetom. Talha Zubair ibn Avvam, Zubair ibn Avvam. Kada je on odbila da dođe, rekao je, poručuje ponovno, doći ćeš ili ću poslati čovjeka koji će te za pletenice dovući do mene. Pa je ona rekla, tako mi je Allaha, neću doći do tebe dok ne dođe čovjek koji će me za pletenice dovući do tebe. Znači, da bude jasno. Pa je Hadža zatražio svoj nanula i otišao kod nje i rekao, pošto je ubio njenog sina, znači sve se ovo dešava, pošto je ubio Abdullah ibn Zubaira. Jesi li vidjela šta sam uradio sa Allahovim neprijateljem? Za njenog sina govori šta sam uradio sa Allahovim neprijateljem. Kaže, vidjela sam da si ti njemu upropastio dunjaluk, a on je tebi upropastio ahiret. On je stradao od tvoje ruke na dunjaluku, ti ćeš stradati zbog tog postupka na ahiretu. Zaista nam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao da će i Sekifa, znači upravo njegovo pleme, odakle je Hadžadž, doći lažov. Kaže, taj lažov najvjerojatnije da je Muhtar ibn Ebi Ubejde Sekafi, koji je bio od šija, pojavit će se kako bi osvetio smrt Hasan i Huseina, ono što se, odnosno Huseina konkretno. Interesantna osoba sve u svemu, izuzetno hrabra, pokrenula je pozitivne stvari, znači njegova osveta je bila nešto na što su muslimani imali hak. Ali je bio lažov, tvrdio za sebe da mu dolazi Džibril, da to mora da urade, jer mu Džibril objavio da to mora da urade. Znači, koristio sve samo da izazove što veće neprijateljstvo prema ubicama Huseina, kada je muslimanima trebalo još dodatno neprijateljstvo, dovoljno što su ga ubili. Kaže, što se tiče lažova u ovom hadisu spomenutom, kaže, to se najvjerovatnije misli na Muhtara. A što se tiče osobe koja je krvoločna, koja je mnogo ubijala, kaže, to si najvjerovatnije ti. To si najvjerovatnije ti. I ona mu sad prijeti i prenosi i poistovjećuje njega, svrstava ga u hadis našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, Hadžadž je ustao i otišao i nije joj ništa odgovorio. Nije joj ništa odgovorio, ovo je zabilježeno kod imama Muslima. A šta će da odgovori? Nije mogao ni na dunjaluku, a neće umjeti da odgovori ni na ahiretu zbog svojih postupaka. Pojenta je da je ovaj hadis nama interesantan, jer se spominje o dvije osobe iz plemena Sekaf. Jedna je poznata po laži, druga je poznata po ubistvu. Eto, Esma radijallahu ta'ala anha je protumačila konkretno na kog se odnosi prvi, na kog se odnosi drugi, a ne mora značiti da je to to. Pojava čovjeka od Sufijanovića, Sufijani, znači iz loze Sufijana, pojavit će se nam čovjek iz svih hadisi koji govore o ovoj osobi, su slabi i izuzetno slabi, ali zbog mnoštva tih predaja, islamski učenjaci dolaze do zaključka da da taj događaj ima osnove, znači da tu nešto ima, neki Sufijanović će biti u taj vakat, ali ne smijemo ga baš bukvalno shvatiti, ne smijemo prihvatiti sve te njegove opise kao što su došli u tim slabim hadisima. Spominje se da će biti u Damasku i učestvovaće u velikim događajima, u neredima, u ratovima, borit će se protiv čovjeka iz Medine od Alu Bejta, a najvjerojatnije da je riječ o Mehdiju. Najvjerojatnije da je riječ o Mehdiju, da će se on suprotstaviti Mehdiju. Po pitanju ove osobe od Sufijanovića, to je jako atraktivna osoba kod dvije skupine u današnjem vremenu. Kod Šija i kod Haridžija. Kada sam istraživao na internetu da vidim malo preciznije jel ko tumačio, ko šta, jer naši učenjaci se nisu doticali, slabe su predaje, nejasno nam je oko te osobe, držiš po strani, izuzev da nagađam. Ako hoćete da nagađam, onda idemo, ali naša ulema, alhamdulillah, to ne radi. Ali kod Haridžija i kod Šija tu osobu znaju da opišu u potpunosti. Dali su sebi slobode i obje skupine koriste ovu osobu da bi dokazali neku svoju ispravnost. Pogotovo zato što se ova osoba spominju predaje koju govori o Muhammedu al-Hanefije, ibn al-Hanefija, koji je rekao o dolasku crnih zastava koje će voditi iz plemena Labbas, onda će se pojaviti bataljon crnih iz zastavi iz Horosana, njihovi turbani će biti crni, a njihova garderoba će biti bijela, na njihovom čelu će biti čovjek imena Shu'a ibn Salim iz plemena Temim, oni će biti vojska koja će poraziti ovog Sufijana, Sufijanija, i onda se tu, znači, na osnovu ove predaje crne zastave, crni turbani, crni, ono što danas vidimo po pitanju Iraka i po pitanju Sirije, po pitanju Isila, Idiša i ostali skraćenice, Kaže se da će ovaj čovjek biti pobjeđen,
i da će uspostaviti Šuaib ibn Salih vlast prije dolaska Mehdija, 72 mjeseca će on vladati, 72 mjeseca će on vladati, znači ovi crni turbani, ove crne zastave, poslije toga će doći Mehdi, poslije toga će doći, u tom periodu 6 godina će doći do oslobađanja Kuca i slične stvari. Sve u svemu, hadis je, odnosno predaja, je nejasna i to nam daje dovoljno povoda našim sektašima da oni to zloupotrebe i da ju iskoriste u svoju korist. U nedostatku ovaca vuk pojeo magarca, što kaže u naši, tako je u nedostatku vjerodostojnih hadisa, fataj se za ono što imaš. Od preznaka sudnjeg dana, kada govorimo o osobama koji će živjeti, jeste mnoštvo rimsko-bizantijskih sljedbenika. Mnoštvo rimsko-bizantijskih sljedbenika. Mustevrid, radijallahu anhu, jedne prilike u prisustvu Amr ibn Asa rekao, nastupit će sudnji dan, a Rimljani će biti najmnogobrojniji narod. Pa mu je Amr ibn As radijallahu anhu rekao, upozorio ga, znači, pazi šta pričaš. Pa je rekao, pričam ono što sam čuo od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, još se ovaj na trenutak pobojio da on je došao sam do tog zaključka. Pa kada mu je ovaj objasnio da je to hadis našeg poslanika, na to je Amr dodao, kada si već to rekao, znaj da oni posjeduju 4 osobine. To je Amerika i Evropa sada. To su ovaj narod evropski i američki kršćanski narod. Najbrže se povrate u bitci nakon što prethodno pobjegnu. Odnosno, najbrže se oporave poslije svake nedaće. To im je prva osobina. Drugo, najbolji su od svih ljudi prema potrebnim, siromahu i nemoćniku. Jer kad pogledate, otvorene su njihove granice, sada za izbjeglice iz Sirije nisu otvorene muslimanske. Najstrpljive podnose smutnju. Oni kad su istrpili crkvu da im vlada toliko dugo, zamislite kakav je ta narod po pitanju smutnji saborili. I posebno lijepo i dobro svojstvo da su od ljudi koji spriječavaju nepravdu koju žele da sprovede njihovi kraljevi. Njihovi kraljevi, ovo je zabilježeno kod imama muslima, ove 4 predaje koje nam prenose Amr ibn As. Ovo je dodatak, nas interesira da će pred sudnji dan najviše stanovništva biti Rimljana, biti Rimljana. Ebu Hurera radijallahu anhu prenosi da Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, najprije od svih ljudi nestat će Kurejšije. Znači od preznaka sudnjeg dana, kad govorim ko će biti od ljudi koji su najavljeni, Rimljani su najavljeni, Kurejšije su najavljeni, im nestanak. Kurejšije neće biti. Najprije od svih ljudi nestat će Kurejšije. I samo što nije došlo vrijeme kada će žena proći pored nečije sandale, pa će reći ovo je sandala Kurejšija. Znači obuća im još uvijek tu po sokacima, ali nema nijedno Kurejšije da nosi svoju obuću. I ovo je zabilježeno kod Ahmeda, šejh Ahmed Šakir i El Albani su ocijenili vjerodostojno. Od osoba koje su nam spomenute da će doći do sudnjeg dana, jeste Etiopljanin koji će srušiti Kjabu. Etiopljani koji će srušiti Kjabu i Abdullah ibn Amr al-As radijallahu anhuma prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, prođite se Habešija, ako se oni vas prođu. Znači, prođite se Etiopljana, nemojte čačkati Etiopljane ako oni vas ne čačkaju, ako oni vas ne diraju. Jer neće niko uzeti blago Kjabe, niko neće do Kjabe uspjeti doći i da opljačka Kjabu, osim čovjeka iz plemena iz naroda Habeša. Samo Etiopljani će to uspjeti da uradi i ovo je zabilježeno kod Ebu Davuda i šejh Albani smatra vjerodostojno. U predaju od Abdullah ibn Abbasa stoji kao da ga vidim. Crn, krivonog ćelav. Ruši Kabu kamen po kamen i ovo je zabilježeno kod imama Buharije. Tako da je naređeno da se Etiopljani ne diraju ukoliko oni ne pokrenu kakvu Kabu, zato što su jedini koji će doći i uspjeti do Kabe, uspjeti da poruše Kabu. Od stvari, ovdje bukvalno od stvari koji će se pojaviti, jeste ponovno obožavanje kipa Dhul-Halsa kip iz plemena Deus. Ebu Hureyra radijallahu ta'ala anhu kaže da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće nastupiti čas sudnji sve dok žene iz Deusa ne budu gegale oko
Dhul Halsa, znači oko ovog kipa. Ponovno je ovo zabilježeno kod Buhari i kod Muslima. Jer kad govorimo o osobama, bilo mi je interesantno da spomenem da će određeni kipovi ponovno biti oživljeni u svijetu, u čovječanstvu. Deus ponovno će se sjetiti svog božanstva koje je bilo u Jemenu, pa će ga ponovno napraviti i kaže kao, gledam žene njihove kako se gegaju i tavafe oko ovog kipa. Povratak idolima Latu i Uzzatu, također od malih predznaka sudnjega dana koji će se pojaviti, neće nestati noći i dana sve dok se Lat i Uzzat ne budu ponovno obožavali, pa Ajša je zbog toga pitala našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla, zar nije stavljena tačka na to, zar ti nisi poslanik koji se suprotstavio i potro širk? Pa rekao, to će trajati koliko Allah bude htio. Zatim će Allah poslati ugodan vjetar koji će usmrtiti svakog onog koji u svom srcu bude imao imana koliko zrno gorušice. Potom će ostati oni ljudi u kojima nema dobra i oni će se vratiti vjeri svojih očeva. Čim nestane imana, u srcima ljudi traže neki svoj rani identitet. Kao što Albanci imaju problema sa neka albanska prezimena plemena, bili su katolici prije nego što su Turci im ponudili islam. Pa su ušli u islam. Kako su se udaljili od islama, ta plemena traže neke korijene svoje kršćanske. Isto je tako sa nama Bošnjacima, ne znam jeste li upoznati, ali ponovno je pokrenuta Bogumilska crkva. I glavni taj, ne znam koja je moja titula, baba ili ne znam kakvu titulu nosa, Hrvat je u stvari iz Hrvatske, u Hrvatskoj živi i ima svoje sljedbenike. Sad posljednji put kad smo imali godišnji sajam knjige u Skenderi, imali su posebno svoj štand sa onom starobosanskim odorama i sa grbovima i eto, oni su kao neki moderni bogumili. Tako da ne kritikujemo Arape, ne gledamo i ispod oka, nećemo nimi biti sačuvani ti stvari, kao što nismo sačuvani ni dan danas. Ovo su neke najbitnije osobe koje se spominju da će se pojaviti do sudnjega dana, ubraju se u male preznake sudnjega dana i neke od njih mi već vidimo da možemo da povežemo sa ranim osobama ili sa sadašnjim osobama, ali definitivno su to osobe koji su ili svojim titulama, ili svojim opisom, ili svojim imenom najavljeni i sigurno će se i pojaviti. A molim Allaha da ovo koristi nama u smislu da poveća iman, da vidimo. Znači, mi smo svjedoci da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio istinu. Konkretne stvari u našem životu mi doživljavamo, ono što nam je objašnjeno prije 1400 godina. Da vas Allah nagradi zbog dolaska, da vas Allah nagradi zbog pristojnog slušanja. Molim Allah da ove riječi budu dokaz za nas, nekako protiv nas na sudnjem danu. Subhanika Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.